Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u Aktuelno. U 2015. godini zatekli smo katastrofalno stanje u budžetu Tuzlanskog kantona, radnike na ulicama. Tada smo odlučili se na rešavanje problema po modelu korak po korak i krenuli u rešavanje nekih od najvećih problema s kojim se kanton susretao u proteklih 20 godina. Danas po prvi puta nakon rata imamo veći broj zaposlenih od nezaposlenih, a ekonomski parametri su u porastu od kraja 2015. godine. Trend rasta nastavljen je i u 2016. a očekujemo da se nastavi i u 2017. godini. Pokrivenost uvoza izvozom je izrazito dobra u Tuzlanskom kantonu. I u narednoj godini nastavit ćemo raditi ubrzanim tempom. Ovo je nedavna izjava premijera Tuzlanskog kantona, BG Gutića, koji je naš večerašnji gost. Premijere, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i gledateljima televizije kantona. Naravno, o ovim temama i još nekim važnim za Tuzlanski kanton govorit ćemo u narednim minutama, zato ostanite s nama. Premijer, evo, kalendarska godina ističe, gotovo dvije godine mandata su iza vas. Mnogo posla je urađeno upravo u tom periodu, daleko više nego u prethodnih 10 do 15 godina. To posebno mislim na sva ova preduzeća koja su poslovala s poteškoćama. Naravno, bili smo svjedoci velikih radničkih prosvjeda na ulicama. Danas radnika više nema na ulicama. Mnogi od njih su u svojim fabrikama, mnogi će biti u narednom ili idućem mjesecu. Evo, molim vas da napravite neki presjek. Imamo tu slučaj Dite, imamo slučaj Aide, tvornice transportnih uređaja i Gredelj Revoma. Imamo još puno slučajeva. Imamo tu i Tuzla Kvarc, imamo tu i Rudnik Soli. Pa evo, imamo i televiziju kantona. Ako hoćemo da budemo objektivni, jel? Zatek smo vrlo teško stanje, vrlo tešku finansijsku situaciju i ovom javnom preduzeću čiji je osnivač skupština kojim upravlja vlada kantona. Pa vi ste dali jedan, evo, umjesto mene i odgovor. Mi smo danas sigurno bolji kanton nego što smo to bili 2015. godine kada smo preuzeli mandat. Puno smo bolji nego što smo bili u decembru 2015. Ono što smo kazali kada smo preuzimali mandat u Tuzlanskom kantonu jeste, znači, da ćemo pokušati u okvirima realno, u okvirima moguće rješavati sve ove probleme. Ono na što sam ja ponosan jeste da je ova vlada radila transparentno ovih, evo, gotovo dvije godine dana. Kao što znate, nema ni jedne odluke koja nije bila transparentna, bila je čak i nepopularnih, teških odluka, ali, kažem, vlada kantona je obzirom da imamo odgovornost prema građanima odlučio se na takav način rada i evo, dalo je to i određene efekte, kao što ste sami kazali. Problema još uvijek ima, radnika nema na ulicama, ali problema još uvijek ima i na nama je da u narednom periodu, znači, pokušamo da riješimo i te probleme koji su zaostali. Evo, već pomenuo se neke koji su riješeni. Naravno, sve to ne bi bilo moguće da nismo imali jedan jak koalicijni kapacitet, da nismo jedno imali snažnu podršku Skupštine Tuzlanskog kantona. Evo, kao što vidimo, gotovo svi oni zakoni, sve one odluke koji su od strane vlade kantona predloženi Skupštini Tuzlanskog kantona imali su brzu prohodnost. Tako da, kažem, evo, ja koristim priliku da se večeras zahvalim prije svega i Skupštini Tuzlanskog kantona koja je imala za razumijevanje i pratila, ja bih kazao, na jedan kvalitetan način i davala podršku vladi kantona u realizaciji svojih ciljeva. Ono što je također jedan od problema koji je bio kada smo preuzeli mandat, to jeste veliki budžetski deficit, ugrožena tekuća likvidnost. Ja sam došao u situaciju da smo imali prijetnje od strane određenih dobavljača, evo, konkretno za nabavku goriva, da su nam prijetili zaustavit će isporuku, pa se znao čak desiti da zaustavi isporuku goriva na par sati, da nam policija jednostavno je morala pješke na teren raditi te redovne obaveze. I evo, danas to više nije tako. Danas smo mi, ja bih kazao, sigurno jedan dobar poslovni partner sa kojima svi žele da sarađuju kada govorimo o vladi Tuzlanskog kantona. Što se tiče ovih privrednih subjekata, to sam kazao neki dan prilikom posjete federalnog premijera gospodina Novalića, da je najuspješniji projekat vlade kantona upravo tvornica obuće AIDA. Ja bih kazao, to je projekat, nisam čuo za takav projekat u Bosni i Hercegovini, da ga neko na takav način riješio, 315 radnika koji 15 godina nisu
radili, prema kojima smo imali obaveze, da smo evo uspjeli da dogovorimo način uvezivanja radnog staža za tih 315 radnica, jer u strukturi zaposlenih najveći broj su žene. Na drugoj strani smo uspjeli obezbijediti strateškog partnera Intrala, koji je u samom startu ušao u vrlo jedan rizičan poslovni poduhvat na način da je u predstečajnom postupku uložio određena svoja sredstva u adaptaciju prostora AIDE, za koja mu niko nije mogao garantovati da će biti priznata u stečajnom postupku. Također, obećanje je bilo da ćemo zaposliti 200 radnika. Evo, vidjeli se neki dan da Intral radi, da je sad tamo zaposleno 320 radnika. Kažem, to je najuspješniji projekat Vlade kantona i sa kojim se ja ponosim. Radi Vita, uskoro će raditi tvornica transportnih uređaja, TTU Energetik, a uskoro će raditi i Gredelj Revom u okviru Željeznica Federacije. I to su uspješni projekti zapravo. Naravno, to ovo je prilika da se još jednom zahvalimo i Vladi Federacije, da se zahvalimo našim federalnim poslanicima koji su zajedno sa Vladom kantona, ja bih kazao, lobirali kod Vlade i Federacije da određene probleme u čijem rješavanju učestvovala Vlada Federacije, da se Vlada uključi i da se evo u konačnici oni i riješe. Pomenuli ste te energetike, ja bih kazao, projekat Vlade Federacije, odnosno dvije njezine kompanije javnog preduzeća Rudnik Mrkog uglja Banovići i Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Također, rudnik soli je, ja bih kazao, jedan problem koji je također smo zatekli, ali o kojem se nije puno govorilo, ali ja bih kazao možda problem koji je prijetio da najviše destabilizira Tuzlanski kanton, obzirom tamo imamo zaposlenih 150 ljudi, ali rudnik soli, rudnik koji obezbeđuje osnovnu sirovinu za dvije velike kompanije koje su u privatnom vlasništvu, to je Soda Šišeđan Lukavac koja upošljava 700 radnika i naša Solana koja upošljava 400 radnika. A imali smo situaciju da je i u ovoj državnoj kompaniji Rudniku Soli prijetio stečaj, jer imali smo tamo negdje oko 2 miliona obaveza po osnovu zateznih kamata po jednoj presudi Elektroprivrede protiv Rudnika Soli koji se vukao tamo od 2000. godine. I onda evo zajedno opet sa Elektroprivredom, sa Vladom Federacijom uspjeli smo riješiti taj problem na način da su oni na nadzornom odboru javnog preduzeća Elektroprivreda otpisali te kamate i ja im se zahvaljujem na tome. S druge strane, Gredelj Dobošnica je nešto što bih ja kazao logično bilo da se desi, odnosno da se na ovaj način riješi problem Gredelja. Imali smo evo prvi problem, prvi puta kad sam razgovarao s tim radnicima i kad su me upoznali da su oni privatizirani od strane hrvatskog vlasnika iz Zagreba, da je svjesno se ušlo, čini mi se, u situaciju da se ova kompanija ugasi kako bi se smanjila konkurencija u ovoj djelatnosti, a da Željeznice Federacije svoja kola, svoje vagone održavaju u Srbiji, u Zagrebu, onda je logično bilo da pokušamo sa našim željeznicama naći zajednički interes, da Željeznice Federacije u izvršnom postupku koji je vodila Poljska uprava Federacije, odnosno kantonalni ured Tuzli, pokušaju preuzeti ovu radionicu u Dobošnici. I evo, svjedočili ste neki dan da smo upravo prilikom posjeti federalnog premijera obišli sva ta preduzeća, sve te firme u čijem rješavanju problema je učestvovala Vlada Federacije. I ono što me raduje da evo i Gredelju u Dobošnici tamo direktor je najavio da pored tih 70 radnika koji će se preuzeti, da će kapaciteti prošireni biti negdje na 150 radnika, to je znači nekih novih 80 radnih mjesta, jedna mala mini kompanijica, ja bih kazao, evo, uz ovaj Gredelj dobit ćemo još jednu malu mini kompanijicu. Što su sjajne vijesti u svakom slučaju. Naravno. Da. Evo, dakle, osim ovog pitanja ponovnog pokretanja proizvodnje, tu je i pitanje neuvezanog radnog staža, nažalost, radnicima ovih kompanija koje ste pomenuli. Nekoliko kompanija koje ste pomenuli. Vlada kantona je i u tom dijelu učestvovala, uložila mnogo truda i novca. Naravno, evo, premijer Novalić je prije nekoliko dana, kada je bio u posjeti, dakle, Vlade Tuzlanskog kantona, najavio da će Vlada Federacije se također uključiti i u narednoj godini.
Pa evo, pitanje zakona o uzimanju radnog staža je pitanje od kojeg su svi bježali. Pa ja bih kazao možda malo i ova federalna vlada, jer projekcije koštanja ovog zakona su zaista ogromne. Od početnih projekcija 500 miliona konvertibilnih maraka pa do posljednjih projekcija koje kažu da bi za uvezivanje neuvezanog radnog staža za sve radnike u federaciji trebalo negdje oko 1.300.000.000. Naravno, to je ogroman novac koji ne može osigurati ne samo vlada federacije, ne može osigurati ni puno jače ekonomije, a ne naša ekonomija koja je ovakva kako jeste. I premijer Novalić je najavio da će se u sljedećoj godini sigurno ući u proceduru donošenja zakona o vezivanju radnog staža, ali će to biti, ja bih kazao, jedan sukcesivan zakon. Za sljedeću godinu je planirano negdje 26 miliona konvertibilnih maraka koje će osigurati vlade federacije za uvezivanje radnog staža svih onih državnih kompanija koje su, evo, našla se u određenim problemima i zbog kojih nisu mogle da plaćaju svoje obaveze po osnovu doprinosa za zdravstveno i penzijsko osiguranje. Tako da, mi ćemo vidjeti koje su državne kompanije sa prostora Slovenskog kantona i kandovat ćemo, ja bih kazao, te kompanije, ta privredna društva prema vladi federacije, kad se bude donosio program po tom zakonu za vezivanje radnog staža. Ono što je, evo, možda ovdje važno istaći, jeste da vlada kantona, bez obzira na ovaj zakon o vezivanju radnog staža, svake godine svim onim kompanijama koje su bile u državnom vlasništvu, a čiji radnici u toku tekuće godine steknu uslov za odlazak u penziju, uvezuje radni staž kroz ovaj program eskrou računa, osim onih kompanija koje su ušle u stečajne postupke i one su sad dio, ja bih kazao, obaveza stečajnog upravnika, jer imamo tamo stečajnu masu iz koje bi trebalo da se namiruju te obaveze, među kojima su sve obaveze, među kojima su i obaveze po osnovu uvezivanja radnog staža. Dobro. Premijer, evo, znam da ljudi iz politike nerado govore o odgovornim iz prošlosti i problemima koji su nastali prije njihovih mandata. Međutim, kako je moguće da se za godinu i po, manje od dvije godine, riješe problemi koji su se vukli 10, 15, 20 godina? Da li to neko ranije nije znao kako riješiti, nije htio, nije mogao? Jeste li razmišljali nekad o tome? Pa, jesam razmišljao sam o tome. Vrlo je nezahvalno komentarisati rad mojih prethodnika ili prethodnih vlada. Ja bih kazao, mislim da djela govore o svakome od nas i o svim vladama i o svim premijerima i o svim ministrima. Tačno jasno se može vidjeti i utvrditi čija je bila odgovornost i Gikila, i Aide, i Tuzla Kvarca, i TTU-a, i Rudnika Soli i tako dalje. Siguran sam da je se moglo više napraviti. Možda je jednostavno razlog i u tome što su ranije vlade bile previše ispolitizirane, ja bih kazao. Ovo je prva vlada koja nije nešto posebno opterećena politikom. Neću kazati da nema politike, jer mi provodimo političku onih političkih partija koje su nam ukazale povjerenje, ali ovo je prije svega, ja bih kazao, jedna vlada koja se bavi operativnim poslom, koja rešava probleme. Evo, kao što znate, mi smo ušli u sve oblasti, u sve djelatnosti za koje je nadležna vlada, znači nismo se libili da uđemo malo u visoko obrazovanje, malo u zdravstvo, malo u osnovno, malo u srednje obrazovanje, socijalni sektor, da uđemo u rješavanje problema u privredi, da tražimo način kako ćemo podići prihode u budžetu i tako dalje. Znači, mi smo vlada koja, kažem, ne bježi od problema. Jednostavno, ponavljam još jedno, znači, svaki problem na koji smo naišli rješavamo u okvirima mogućeg, u okvirima zakona. Znamo da je rješenje gotovo svih problema je novac, koji nažalost nema. Znamo kako i na koji način se osiguravaju sredstva u budžetu, znamo koji su to najizdašniji prihodi u budžetu, znamo koliko kanton može da utiče na te najizdašnije prihode, to su indirektni prihodi, odnosno indirektni porezi, ali evo, kažem, u okviru svega toga mi pokušavamo da odgovorimo zadatku i da one osnovne potrebe za koje kanton nadležan, znači prema našim građanima, ispunimo. Evo, čini se da institucije koje su zadužene za to, prije svih porezna, da su odlučili konačno da više neće dopuštati ovo komotno ponašanje, da tako kažem, iz prošlosti, tolerisanje, neuplaćivanje doprinosa i tako dalje, jer je upravo to napravilo sve ove katastrofalne probleme, tako i možemo nazvati, upravo na području ovog kantona. Pa možda je Poreska uprava, ja bih kazao, federacije i najodgovornija upravo zbog nedosljedne primjene
propisa. Nisu se puno tu propise, čini mi se, promijenili u odnosu na period od prije desetak godina, ali jednostavno nisu imali hrabrosti da ovo što danas radi vlada premijera Novalića, jednostavno one bolesne firme koje su bolesne, koje ne mogu ozdraviti, da jednostavno uđu u ove postupke u kojima smo ušli, u koje smo ušli. Malo prije smo govorili o gradelju Dobošnica. Znači, gradelj Dobošnica je kupljen ne u stečajnom postupku, nego on je kupljen u izvršnom postupku od Poreske uprave Federacije. Mislim da je tu trebala nam hrabrija Poreska uprava, koja je trebala blagovremeno na vrijeme kad se steknu prvi zakonski uslovi za blokiranje imovine, za naplatu svojih potraživanja, pokretati te aktivnosti i na taj način i represivno i preventivno prema onim drugima potencijalnim, jel, koji bi se našli u takvoj situaciji, djelovati. Da. U narednim minutama razgovarat ćemo o budžetu kantona za 2017. godinu, no prije toga pogledat ćemo prilog kolege Admira Delića. Naime, neujednačene projekcije Federalnog ministarstva financija o poreznim prihodima prema riječima ministra financija Tuzlanskog kantona Jakuba Suljkanovića. Uzrok su tome što su se u kantonalnoj vladi odlučili na privremeno finansiranje koje će trajati od januara do marta naredne godine. Ministar Suljkanović također napominje da uprkos različitim navodima koji su se pojavili u javnosti u posljednje vrijeme, neće doći do smanjenja primanja budžetskih korisnika. Mnogo je toga što utiče na prihode nižih nivoa vlasti, kako u ostalim dijelovima federacije, tako i u Tuzlanskom kantonu. Jedan od razloga što su se odlučili na privremeno finansiranje do usvajanja budžeta Tuzlanskog kantona za narednu godinu, a čiji je nacrt usvojen, jeste i novi set zakona koji u pripremi za federalni nivo. Riječ je o zakonima o porezu na dohodak i porez na obavezne doprinose, o pravima boraca, šumama i igrama na sreću. Također u proceduri izmjena seta propisa od strane Vijeća ministara i parlamenta BiH po pitanju PDV-a, što će uticati na ukupnu politiku prihoda. Prijedlog odluke o privremenom finansiranju za prva tri mjeseca naredne godine iznosi oko 68 milijuna konvertibilnih maraka. Idemo sa odlukom o privremenom finansiranju, je previše upitnika, da tako kažem, prilikom kreiranja budžeta za 2017. godinu. Vidimo da je federalna vlada izlazila u zadnjih mjesec dana sa dvije, tri varijante zakona o porezu na dohodak, koji je, da kažem, nama drugi po izdašnosti porezni prihod kad je pitanje budžeta iz kantona i izlazi se raznim varijantama, da ne govori o implikacijama tih varijanti. Na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona usvojen je nacrt budžeta za narednu godinu, manji od onog usvojenog za 2016. godinu. Moram kazati da budžet iznosi 350 miliona nacrtu i on je za neki 21 milion manji u odnosu na budžet za 2016. godinu. Smanjenje se odnosi u dijelu poreznih prihoda negdje oko 2,5 miliona zajedno sa neporeznim, dok je ostalih negdje oko 18 miliona i nešto smanjenje u dijelu znači vlastitih i namjenskih prihoda. Suljkanović ističe da su budžetski zahtjevi bili ogromni, kretali su se negdje oko 399 miliona konvertibilnih maraka. Kroz pregovore sa budžetskim korisnicima došlo se do cifre od 349,5 miliona konvertibilnih maraka. Također je demantirao da će im primanja biti smanjena. Moram kazati odmah da sva stečena prava budžetskih korisnika kad su pitanju plaće i naknade koji su sa 36.2016. neće se dirati, ona su ugrađena kao takva i u budžet 2017. godine, tako da nisu tačne bilo kakve informacije, odnosno tačne dezinformacije za dojde do smanjenja primanja plaća budžetskih korisnika. Na kraju Ministarstvo financija kažu da je budžet socijalno pravedan i financijski održiv, kako se ne bi doveo pitanje cijeli sistem financiranja. Dobro, ponovo smo u studiju, evo čuli smo stavove ministra Suljkanovića. Premijeru, evo molim vas da napravite poređenje stanja koje ste zatekli u budžetu po preuzimanju mandata i ovog koje je aktuelno danas. Šta ste se morali učiniti u protekli nepune dvije godine, koje mjere donijeti i zašto da bi stanje u budžetu bilo ovako kako je danas? Pa evo, mi smo o tom već govorili malo na početku emisije kad smo govorili o stanju u budžetu, odnosno o našim prioritetima koje smo prilikom preuzmanja vlade imali kao vlada. Vidjeli smo evo iz izjave ministra Suljkanovića da vlada kantona pažljivo na dnevnom nivou analizira stanje u budžetu, analizira prihode, rasode. Znamo da smo imali taj ogroman budžetski deficit koji danas
ogroman, nešto je manji, ali još uvijek to nije kažem dovoljno smanjeno da bismo mogli kazati evo, da imamo jedan relaksirani budžet. Još uvijek moramo voditi računa o svakoj konvertibilnoj marki i na prihodovnoj i na rashodovnoj strani. Bilo je, kažem, nekoliko tih nepopularnih mjera, to je, evo, govorio je ministar Zukanović o primanjima budžetskih korisnika, ono što se treba kazati da nismo posegli za tom mjerom smanjenja plata budžetskim korisnicima, ali jesmo donijeli odluku, odnosno nismo planirali sredstva za isplatu regresa budžetskim korisnicima. Smatramo da je to opravdano, jer moramo trpiti svi zajedno posljedicu. Ako posmatramo realni sektor, ako posmatramo neke druge djelatnosti, kao što je, na primjer, zdravstvo koje nije nikada primilo regres, onda moramo, kažem, biti realni i dijeliti istu sudbinu svi zajedno. Što se tiče budžeta za 2017. Evo, ministar je kazao da jednostavno očekujemo određene propise koji direktno utiču i imaju direktnu refleksiju na budžete nižih nivoa vlasti. Ukoliko, naravno, oni budu u januaru doneseni od strane federalne vlade, ukoliko ne, mi ćemo onda vjerojatno vrlo brzo ponuditi Skupštini kantona prijedlog budžeta za 2017. godinu i prije isticanja odluke o privremenom financiranju. Ono što je odlika ovog budžeta jeste da je on restriktivan ponovo, ali još jednom ponavljam, restriktivan je u dijelu gdje su smanjena određena sredstva za materijalne troškove, smanjeni su vlastiti prihodi, na drugoj strani obaveze po osnovu plata, znači vlada kantona će zadržati na istom nivou, znači neće biti smanjena plata, iako, kažem, je bilo takvih najava, pa evo i ovaj zakon o radu i ovaj opšti kolektivni ugovor je na neki način unio malo zabune među zaposlene, pa smo vrlo često evo vidjeli da smo imali različite reakcije i od strane sindikata i zaposlenih koji se s pravom prebojavali mogućnosti da će kroz novi zakon o radu, kroz novi opći kolektivni ugovor, kroz granske kolektivne ugovore doći do smanjenja njihovih prava. Međutim, kažem još jednom, evo ja odgovorno tvrdim da toga neće biti. Danas smo imali razgovore i sa sindikatom državne službe i otprilike smo usaglasili granski kolektivni ugovor za radnike u državnoj službi. Da, evo, vratit ćemo se naravno temi pregovora sa sindikatima koje se ponovo tiču raspoloživog novca koji se dijeli iz zajedničke kantonalne kase. Međutim, želim vas pitati sljedeće. Kazali ste da je saradnja sa federalnom vladom u proteklom periodu bila vrlo dobra, zadovoljavajuća, posebno kada je pitanje ova priča vezana za preduzeća u poteškoćama na području Tuzlanskog kantona. Međutim, postoji, čini mi se, nekoliko otvorenih pitanja na relaciji Tuzlanski kanton i Federacija Bosne i Hercegovine. Ja sam izdvojio tri. To su pitanje vraćanja javnog duga, zatim raspodjela javnih prihoda i povlačenje poticajnih sredstava u oblastima poljoprivredne proizvodnje te malih i srednjih preduzeća i obrta. Vi ste to pomenuli prije nekoliko dana prilikom posjete premijera Novalića. Zanima me na početak šta je po vama sporno po pitanju vraćanja javnog duga, a što opterećuje Tuzlanski kanton? Mi imamo odličnu saradnju sa vladom federacijom u svim segmentima, evo, osim u ova tri segmenta koja ste nabrojali. I mi upozoravamo maltene svakodnevno na ovu diskriminaciju koja se vrši prema Tuzlanskom kantonu i mi smo iskoristili u posjetu premijera Novalića da još jednom javno i na konferenciji za štampu, mada smo o tome govorili i na radnom sastanku koji smo imali neposredno prije konferencije za štampu, ali evo, kažem, ja sam smatram za potrebnim da te probleme istaknemo i javno kažemo i na konferenciji za štampu koju smo održali nakon ovog radnog sastanka. Vrlo je jasno, zakon o javnom dugu i zaduživanju je nešto što mi kao vlada, zbog kojeg mi kao vlada trpimo posljedice. Po ovom zakonskom rješenju koje imamo sada, profitiraju oni koji se zadužuju. Zašto? Zato što oni koji se ne zadužuju, a koji povlače sredstva sa jedinstvenog računa od indirektnih poreza, solidarno vraćaju taj dug. Znate, Uprava za indirektno oporezivanje upravlja jedinstvenim računom na koji se prikupljaju svi indirektni porezi. Prioritet u otplati su prvo međunarodni krediti na koje su date garancije od države entiteta jednog i drugog. I onda onaj dio što ostane se dijeli po onim koeficijentima pa i onim ponderima koji su propisani zakonom o raspodjeli javnih prihoda. Ne bi to bio problem za naš kanton da se ino dug smanjuje
pa bismo mi imali taj veći dio kolača za raspodjelu, nego taj se ino dug povećava iz godine u godinu. Evo vidimo da čini mi se za 17. godinu da entiteti moraju vratiti negdje preko 2,5 milijarde konvertibilnih maraka. Obzirom taj dio zajedničkog kolača koji mi svi dijelimo, ako tako možemo nazvati, znači niži nivoj vlasti, kantoni, odnosno lokalne zajednice, općine, država, entiteti, pa čak čini mi se tamo i direkcije cesta u jednom dijelu, Brčko distrikt ulazi i on u tu raspodjelu. Obzirom kaže da se taj zajednički dio kolača smanjuje iz godinu i godinu zbog povećanja ino duga, onda oni kantoni, odnosno oni nivoj vlasti koji nisu se zaduživali, a takav je naš kanton, solidarno vraćaju faktički tuđi dugove. Ono što mi tražimo jeste da onaj koji se zadužio, što je logično, jel ja kad dignem kredit, ja ga i otplatim, naravno ukoliko redovno ga plaćam, ukoliko sam solventan, ako nisam, onda ga vraćaju moje žiranti. To bi bilo logično da se ugradi u novi zakon o ino dugu i zaduživanju, i o tome smo razgovarali sa premijerom Novalićom, obzirom da već se radi u vladi federacije na izradi prijedloga ovog zakona, već je neka radna verzija i gotova, i mi smo ponovo, čini mi se, tu na neki način kroz neka zakonska rješenja niži nivoj vlasti, ne samo kantoni nego i lokalne zajednice, ponovo bi trebali biti predloženi zakonskim rješenjima oštećeni. Mi smo to odbili, odnosno odreagovali smo, i sigurno da ćemo o tome u narednom periodu, ukoliko takav prijedlog bude upućen prema parlamentu federacije, iskoristiti sve raspoložive mehanizme, uključujući naše federalne poslanike svih političkih partija. Znate da smo imali već jedan takav sastanak kada smo pokretali inicijativu o promjeni zakona o pripadnosti javnih prihoda, i od toga nismo odustali. Kazao sam sa vladom federacije, odlično sarađujemo, osim na ova tri pitanja. Što se tiče zakona o pripadnosti javnih prihoda, mi i dalje smatramo da naš kanton i godišnje je oštećen za iznos od nekih 40 miliona konvertibilnih maraka, i to je ono u stvari što ovom kantonu treba kako bismo mi osigurali sve potrebe, da kanton izvršava sve one potrebe za koje je nadležan, i eventualno kako bismo malo popravili standard zaposlenih u javnom sektoru. Moramo priznati da imamo sad, prvo imamo ogroman broj zaposlenih u javnom sektoru, a na drugoj strani zbog tog ogromnog broja u javnom sektoru, jer imamo i nešto niže plate u javnom sektoru nego u nekim drugim kantonima, ne računajući kanton Sarajevo, on je poseban, ja njega doživljavam na najdrugačiji način. I treće pitanje je pitanje vezano za poticaje u poljoprivredi. Znači, danas je sve egzaktno, mjerljivo, postoji način kako se neke pojave mogu izmjeriti u društvu, pa i te pojave oko raspodjele poticaja. Pogledajte samo poticaje za poljoprivredu, poticaje za obrt, poticaje za kulturu, poticaje za sport i sve druge poticaje koje, odnosno grant sredstva koja vlada federacije raspoređuje prema nižim nivoima vlasti. Pa ćete vidjeti kako stoji naš kanton. Mi smo prošle godine radili analize, pa smo utvrdili da u poljoprivredi naš kanton, to ponavljam vrlo često, 33% poljoprivredne proizvodnje se proizvodi u našem kantonu. Od 60 miliona poticaja u poljoprivredi, koliko vlada federacije godišnje izdvaja, mi negdje povučemo oko 10 miliona, čini mi se ove godine nešto malo jače, 10 i nešto smo povukli. To ne korespondira sa brojem poljoprivrednih proizvođača u našem kantonu u odnosu na druge kantone, to ne korespondira sa obimom poljoprivredne proizvodnje. Poticaj u obrt. 11.500 obrtnika je registrovano u našem kantonu. Najveći broj obrtnika, preko 33% obrtnika opet u federaciji je registrovano ovdje. Grant sredstva iznose, čini mi se, negdje oko 6 ili 7 miliona su iznosila u 2016. godini. To su ona sredstva za naše gledaoce koji ne razumiju što znači grant. To su sredstva koja se ne vraćaju. To su faktički poklonjena sredstva. Mi smo u 2015. čini mi se, ne znam koliki je bio iznos tih sredstava, u 2015. smo povukli 4%. Ove godine, nakon što smo mi na vladi donijeli odluku, pa nakon što smo reagovali, pa nakon što smo se oglašavali u javnosti, pa razgovarali sa ministrom Zukićem, popravili smo nešto naš položaj, nije više 4, sad je 6%. Ali interesantno, ja sam pokušao da premijeru Novaliću ukažem na jednu drugu anomaliju. Kad su pitanje kreditna sredstva koja se implementiraju preko vlade federacije prema nižim nivoima vlasti, onda smo tu prvi.
zato što ta sredstva vraćaju. Pa smo povukli 25%, čini mi se, u 2015. godini po jednoj kreditnoj liniji koja je išla iz Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Vlade Federacije prema nižim nivoima vlasti. 25% smo mi samo kao kanton povukli. Smatramo da u isto kao što su kriteriji za raspored javnih prihoda, broj stanovnika, broj učenika, površina, da takvi kriteriji trebaju da se primenjuju i kod rasporeda grant sredstava. Znači, ako se gradi o rasporedu grant sredstava u poljoprivredi, u obrtu, onda valjda oni koji imaju najveći broj obrtnika, valjda oni koji imaju najveći broj poljoprivrednika. Za vašu informaciju, mi smo kanton koji je u 2016. godini registrovao oko 700 obrta u poljoprivrednoj proizvodnji. Znači, 700 nezaposlenih je kroz ovaj vid obrtničke delatnosti našlo posao, našlo radni angažman. Mi smatramo da ti kriteriji takvi trebaju biti kod rasporeda ovih sredstava. Vratit ćemo se još malo na ovu priču vezanu za zakon o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno na raspodelu novca. Evo, mnogo se prašno je diglo u poslednje vrijeme oko toga, pominjalo se to i protekle godine, međutim, čini mi se, pratio sam to sve godinama, nikada ovako jedinstven glas nije stizao s područja Tuzlanskog kantona. Vi ste pomenuli poslanike iz svih političkih partija koje danas govore vjerovatno jednim jezikom u federalnom parlamentu. U kantonu Sarajevo često ponavljaju da se najviše poreza uplati u tom kantonu, te da im nije jasno zašto se Tuzlanski kanton i ostali kantoni žale. Čak jednom prilikom premijer Konaković nije mi se kazao da je sa ovakvim budžetom kakav kanton Sarajevo ima, da su i na taj način oštećeni, da bi trebali i više imati. Pa vidite, vrlo je ružno da mi sad komentaršemo izjave premijera Konakovića, ali njihov budžet iznosi 700 miliona, preko 700 miliona, 735 miliona maraka za 2017. godinu. Naš budžet je 315, znači duplo veći budžet. Manji broj stanovnika, istina, imaju veći broj učenika, veći broj studenta, nemaju veći broj učenika. I onda oni su, čini mi se, te kriterije modelirali tako, ono što ide u korist Sarajevskom kantonu, onda su to uzeli kao kriterij, pa oni imaju najveći broj studenta, pa je to jedan od osnovnih kriterija. Ja smatram da Sarajevski kanton treba da ima više. To je glavni grad, ja ga volim kao svoj glavni grad. I to nije sporno, ali da ima dva puta više i od Tuzle, i od Zenice, i od Bihaća, to ne mogu da prihvatim. Imamo 700 miliona budžet, u Sarajevu ne funkcioniše ništa. Ni javni prevoz, niti ima vode, i čak su u jednom momentu bili zagađeniji nego i Tuzla i Lukavac, koji imaju tešku industriju. Gore nemate teške industrije. A ja sam govorio prije nekoliko sedmica u jednoj emisiji na televiziji Hayat o tome. Pa i voditelj emisije Tomislav Đurić u jednom momentu onako sarkastično kazao da je Sarajevski kanton najveći izvoznik električne energije. Što je naravno apsurdno, kanton koji nema ni jednu, ja mislim čak možda ima neku mini hidrocentralu sa vrlo zanemaljivom snagom, jel 2-3 megavata ili tako nešto. Ono što je naš stav, i sad smo govorili o nekim kriterijima, jeste da PDV treba da se dijeli po mjestu nastanka. Znači, po mjestu nastanka. Naš kanton je kanton koji ima najveći broj direktnih radnih mjesta u proizvodnji, u realnom sektoru. Naš kanton je taj kanton koji ima najveći izvoz. Za vašu informaciju, 6 milijardi uvoznog deficita koji se napravi u federaciji, Sarajevski kanton napravi 4 milijarde. Mi imamo pokrivenost uvoza izvozom gotovo 100%. Naš kanton, Zenica i Tuzla su tu najbolji u federaciji. Znači, i onaj račun PTT usluga, telekoma, računa za struju, mjesto nastanka tog PDV-a je u Tuzli, u Zenici, u Bihaću, i on treba da se vraća tamo gdje je nastao, a ne tamo gdje, a ne tamo gdje je sjedište ovih velikih javnih preduzeća, odnosno javnih kompanija. Pa zašto ako Vlada federacije vodi računa o ravnomjernom razvoju? Zašto onda ne kažem to, dobro, evo imamo tri velike kompanije, hajte da jednu preselimo u Tuzlu, Elektroprivredu, je logično da sjedište te kompanije bude ovdje, dajte da BH Telekom sjedište prebacimo u Zenicu, pa dajte da malo i u Krajinu tamo počnemo razvijati, da poštu možda prebacimo tamo.
Jel, mi imamo gore vladu, jednu vladu, drugu vijeće ministara, imamo sve te silne državne agencije čije sjedište u Sarajevskom kantonu i gdje se plaćaju porezi, doprinose i tako dalje, gdje se pune upravo njihovi fondovi, fond za zdravstveno osiguranje, fond za penzijsko osiguranje i tako dalje. Zašto to ne bismo uradili? Jel? Neki dan smo mi pitali da se pokrene ideja da se Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva prebaci u Tuzlu. Ne treba nam to, treba nam javno preduzeće Elektroprivreda. Neka ostane Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva u Sarajevu. Ali vratite nam Elektroprivredu ovdje. I logično, jel, evo imamo najavu izgradnje ponovo dva mega projekta, termoblok 7, termoblok Banovići. U ovom trenutku termoelektrana Tuzla proizvodi 50% energije u federaciji, 33% u državi. Pa valjda je logično da sjedište jednog takvog preduzeća, jedne takve kompanije bude upravo ovdje. Mislite li da bi se ova priča o ove tri stvari koje smo pominjali, dakle vraćanju javnog duga, raspodjeli javnih prihoda i ovim poticajima u poljoprivredi, mogle završiti u narednoj godini? Kako je raspoloženje? Šta kažu poslanici koji su tamo u federalnom parlamentu? Pa imamo obećanja od premijera Novovića da ne možda zbog njih, ali zbog MMF-a koji insistira na promjeni ovih zakona, da bismo u idućoj godini mogli imati te nove zakone, i zakon o dugu i zakon o raspodjeli javnih prihoda. Vidit ćemo. Kažem, to više nije tehničko pitanje, to je postalo političko pitanje, ali ono što me raduje da, čini mi se, i kantoni sa ovim hrvatskim predznakom, da su i oni u posljednje vrijeme postali zainteresirani žiju za ovu priču oko promjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. Iako ima i hrvatskih kantona koji imaju nešto veći ponder nego što to imaju Tuzla, Zenica i Bihać, to je prije svega Oraš i Livno, ali to su vrlo mali kantoni, maltene po broju stanovnika, oni imaju broj stanovnika jedne prosječne općine naše kantona. Dobro. Završavamo s ovom pričom, idemo ponovo na poticaje u zapošljavanju. Evo, vlada Tuzlanskog kantona je u protekloj godini zajedno sa federalnom vladom poticala zapošljavanje, ali i pomagala privrednike u realnom sektoru da zaposle nove radnike. Naglašavam u realnom sektoru jer ste na tome insistirali. Zanima me kakvi su rezultati? Pa evo, govorili smo o tim rezultatima, vi ste i pomenuli. Uh-huh. 94.000 zaposlenih, 91.000 nezaposlenih. Po prvi puta naš kanton bilježi pozitivan odnos broja zaposlenih, odnosno na broj zaposlenih. U posljednje vrijeme se može čuti da vrlo često se problematizira ova reformska agenda, pa se postavlja pitanje gdje su svi ti zaposleni u federaciji 25.000, gdje su svi ti efekti. Pa čujem i ovdje u našem kantonu se to vrlo često zna, ta priča malo posmatrati jednog drugačijeg ugla. Ja kažem, sve su, malo prije sam kazao, znači danas sve mjerljivo, sve se može izmjeriti i provjeriti. Pa čak i ovaj broj zaposlenih se može provjeriti. Opet ponavljam, Poreska uprava federacije ima podatke koji su ažurni na dnevnom nivou, tako da se može provjeriti, znači, koliko to u ovom trenutku je zaposleno osoba na našem kantonu. To je broj jedan. Broj dva, kada govorimo o efektima tih, evo, 9.000 i nešto zaposlenih više u našem kantonu, treba pogledati samo porez na dohodak, pa ćete vidjeti da je on povećan u odnosu na i 15. i 14. ne znam tačan podatak, ali je povećan u jednom većem iznosu. Porez na dobit, koji je prihod kantona, je također povećan u ovoj godini za nekih, čini mi se, 7 ili 8 miliona. Pogledajte prihode našeg Zavoda zdravstvenog osiguranja, koji su, čini mi se, 6 ili 7 miliona veći nego 15. godine. Pogledajte, govorili smo o uvozu i izvozu. Uzmite podatke Zavoda za penzijsko osiguranje federacije, pa ćete vidjeti da 80 miliona maraka su veći prihodi 16. odnosno na 15. godinu. Uzmite podatke Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, pa ćete vidjeti da je i PDV, odnosno da su upravo ti prihodi od PDV-a povećani. Problem je što su povećane i međunarodne obaveze, ono o čemu smo govorili malo prije, koje se moraju prvo vratiti kad se ukupi prihodi na tom jedinstvenom računu. Upravo to su efekti svih ovih ekonomskih parametara koji mi ističemo da su posljednje dvije godine u porastu. I ekonomski rast, i povećanje broja zaposlenih, i povećanje izvoza i tako dalje. Naravno, još uvijek to nije dovoljno, još uvijek nam treba više, treba nam ekonomski rast od 7-8%, to je rekla Svjetska banka, to je rekao MMF, mi imamo 3
2,8 čini mi se posto u federaciji, ovdje kod nas je to 3,1%. Znači da bi i onaj naš građanin osjetio neki boljitak i efekat na, evo kažem, kućnom, ličnom budžetu. Zašto je važno zapošljavati ljude u realnom sektoru, pitali smo u kantonalnoj privrednoj komori Tuzla. Oni su zapravo napravili jedno zanimljivo poređenje, odnosno objašnjenje, a vezano i za omjer plata u javnom i privatnom sektoru. Pogledat ćemo nastavku izjavu direktora kantonalne privredne komore Tuzla, Nedreta Kikanovića. Moram reći da plate inače na Tuzlanskom kantonu nisu velike. One su ispod prosjeka federacije i u svim sektorima su, znači, ispod nivoa federacije i treba raditi da se podignu plate u ovom sektoru, realnom, da bi taj sektor kvalitetnije punio budžet i ostvarili bi veće prihode u budžetu, onda bi imali i za veće plate za javnu upravu i za zdravstvo i tako dalje. Nisu sada velike plate ni u javnoj upravi ni u zdravstvu, ali to je nešto što je najrealnije što se može postići u ovom momentu s obzirom na punjenje budžeta. Znači, da bi se došlo do povećanja prihoda u budžetu, mi moramo podići plate u ovom realnom sektoru, trgovini, u građevinarstvu, poljoprivredi, prerađivačkoj industriji, gdje pošljamo najviše ljudi i taj efekat gdje imamo veliki broj uposlenih, povećanje njihovih plata bi došli do punjenja budžeta i onda bi mogli razgovarati. Dobro, premijer, evo, čuli smo izjavu gospodina Kikanovića, dakle, logično sve događaja, više ljudi u realnom sektoru, bolje punjenje budžeta. Da li to tako funkcionira? To tako funkcionira, ali ovdje imamo jednu anomaliju, jedan apsurd imamo, da oni koji zarađuju i meni i vama imaju već manju platu i od mene i od vas. To je taj realni sektor. Govorio je predsjednik Privredne komore i ja sam dobio te podatke o prosjeku plata na našem kantonu po djelatnostima. Pa vidimo tamo da, znate ko najmanju platu ima? Građevinarstvo. 489 konvertibilnih maraka prosječna plata u građevinarstvu. Po zvaničnim podacima koje smo dobili. Pa metalna industrija ima vrlo nisku platu. Da ne govorimo o uslugama, o ugostiteljstvu i tako dalje. Kažem, imamo jedan apsurd da oni koji stvaraju novu vrijednost, koji pune budžete, koji zarađuju na neki način platu i policajcima, i zdravstvenim radnicima, i obrazovanju, imaju puno niže plate nego što imaju oni sami. Ta se anomalija mora polako početi ispravljati. Znači, moramo napraviti naš realni sektor da on bude atraktivan, da se smanji pritisak na taj način i na javni sektor u ovom trenutku. Je takav pritisak na javni sektor da to jednostavno ne možete zamisliti, da više niko ne želi da radi u javnom sektoru, niko ne želi da ja radim kod privatnog poduzetnika. Zašto? Zato je razumljivo, zato što tamo mora raditi 8 sati, dok u javnom sektoru, jel, svi smo svjesni da javni sektor još uvijek ne radi u onom punom kapacitetu kojem bi trebao da radi i da izvršava sve one svoje obaveze koje bi trebao da izvršava. Mogu li se tu stvoriti stvari? Pa mi pokušavamo, napravili smo određene pomake, ja nisam zadovoljan lično, da evo, moram biti iskren, nisam zadovoljan sa tim pomacima, oni jesu vidljivi, ima, postoje, ali kažem, nije to dovoljno još uvijek, znači to se mora puno snažnije ući u jednu reformu javnog sektora i preduslov za to je i novi zakon o državnoj službi koji je, kao što znate, u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojen u nacrtu, očekujemo vrlo brzo završetak javne rasprave, donošenje tog zakona, nakon toga donošenje podzakonskih akata, pratećih dokumenata kako bi se taj zakon mogao provesti na terenu. Ja sam siguran da će on dati vrlo brzo do kraja sljedeće godine, 17. godine i određeni konkretni efekt. Da. Evo, kada već govorimo o platama, o novcu, pomenimo i pregovore sa sindikatima. Vi ste kratko malo prikazali da je usaglašen kolektivni ugovor za državne službenike i namještenike. Intenzivno se vode pregovori u nekoliko grana privrede. Zanima me u kojoj su fazi, kakvi su bili zahtjevi sindikata i hoće li biti promjena? Čini mi se, kazali ste da neće biti smanjivanja, hoće li biti povećanja? Nemamo uslovi u trenutku da povećamo plate. Ali moramo se vratiti malo nazad. Moramo se vratiti na 2015. godinu, moramo se vratiti na donošenje zakona o radu, moramo se vratiti na aktivnosti oko kolektivnog pregovaranja, usvajanja, odnosno prihvatanja opšte kolektivnog ugovora za zaposlene u federaciji. Znamo da
bili smo svjedoci kako i na koji način je usvojen zakon o radu, jednostavno na mišiće je taj zakon usvojen i svjedočili smo i određenim radničkim protestima koje je organizovao Savez samostalnih sindikata zaposlenih u federaciji. Upravo njihova teza je bila, njihova mantra na čemu su oni zasnivali i zbog čega su i organizovali one proteste, jeste da će usvajanjem novog zakona o radu doći do smanjenja plata, doći do smanjenja objema radničkih prava. Međutim, evo vidimo da se od toga ništa nije desilo. Ista stvar se dešavala i kad smo imali aktivnosti oko donošenja opšte kolektivnog ugovora. Znamo da su opšte kolektivni ugovor ispregovarali poslodavci i sindikati na koje je vlada federacije dala saglasnost. Ja sam imao u tom periodu kad su te aktivnosti išle vezano za donošenje zakona o radu, za usvajanje opšte kolektivnog ugovora, pa kad se on usvojio, kad je krenula priča oko kolektivnog pregovaranja, odnosno granskog kolektivnog pregovaranja, jel, po svim onim granama djelatnosti. Onda sam nekoliko navrata razgovarao sa sindikatima i državne službe i obrazovanja sa i drugim sindikatima, gdje jednostavno su sindikati tražili od vlade i kantona obećanje da neće biti smanjenja plata. Ja sam kazao tada ni manje ni više od onog što je propisano opštim kolektivnim ugovorom, a opšti kolektivni ugovor kako je postavljen, znači ne predviđa smanjenje i materijalnih prava, ne predviđa smanjenje plata. Istina, ostala je mogućnost tamo da se određena primanja rješavaju na drugi način, znači nemamo obavezu prevoza, jubilarni, topli obrok je ograničen, minuli rad je jel sad u dijapazonu bio od 0,4 do 0,6 i tako dalje. Pa smo kazali, znači, ni manje ni više od onog što je opšti kolektivni ugovor i nema smanjenja, znači, plata. Znači, smatramo da su plate skromne, da one nisu posebno velike i ukoliko želimo da eventualno povećamo plate, odgovor na vaše pitanje, onda moramo smanjiti broj zaposlenih u javnom sektoru. U ovom trenutku ja mislim da niko nije spreman na takvu avanturu, ni sindikat, niti poslodavci, odnosno vlada kantona. Tako da, evo, došli smo sad u tu fazu da nakon usvajanja opšte kolektivnog ugovora, onda vlada federacije na jedan nesretan način ušla u gransko kolektivno pregovaranje, pa je, ja bih se kazao, priskrbila sebi pravo koje ne pripada da u ime kantona pregovara sa granskim kolektivnim sindikatima, da pokušava evo ispregovarati, onda spustite granske kolektivne ugovore kantonima, evo mi smo ispregovarali, evo dajte vi svoje mišljenje i dajte saglasnost na takve ugovore. Naravno, mi smo učestvovali u tom kolektivnom pregovaranju gore, nismo mogli ništa promijeniti, ali svi ti ugovori koji su gore dogovoreni sa granskim kolektivnim sindikatima su bili štetni po kanton. Evo i ovaj posljednji, znači, granski kolektivni ugovor za zaposlenje u zdravstvu je štetan po naš kanton. Na godišnjem nivou nas on košta 12 miliona maraka više nego što je to evo ranije bilo. I jednostavno mi ne možemo dovesti u pitanje ti 12 miliona će, ukoliko usmerimo na plate, dovest će u pitanje funkcionisanje kompletnog zdravstvenog sistema i dovest ćemo u pitanje pružanje zdravstvene usluge za 500.000 naših stanovnika. Tako da, to se desilo i sa državnom službom, to se desilo i sa obrazovanjem i zbog toga smo mi odbili sve te granske kolektivne ugovore i ušli u kolektivno pregovaranje sa našim granskim sindikatima, odnosno sa onim sindikatima koji nemaju svoj kantonalni nivo organizovanja, a onda smo ušli sa sindikatom federacije koji ih predstavlja kao što je to državna služba. Evo danas smo usaglasili, ja bih kazao, neću kazati, evo 100% da smo to potvrdili, ostalo da pregovarački timovi još jednom prođu kroz taj granski kolektivni ugovor. Usaglasili smo, znači, osnovne odredbe granskog kolektivnog ugovora za državnu službu i očekujemo je u narednom mjesecu, u januar mjesecu, da ga zvanično i potpišemo kako bi je mogao stupiti na snagu. Vrlo blizu smo, mislim, tu razgovora i sa sindikatima osnovnog i srednjeg obrazovanja. Očekujem da bi se granski kolektivni ugovori sa ove dvije djelatnosti u obrazovanju mogao potpisati u januaru mjesecu. Tako da, dali smo saglasnost na kolektivne ugovore u oblasti šumarstva, u oblasti metalne industrije, upravo iz tog razloga što smo smatrali da su ti granski kolektivni ugovori za realan sektor bili puno skromniji nego što su to ponuđeni granski kolektivni ugovori za javni sektor u ovih nekoliko djelatnosti koje sam pominjao.
Da. Još jedna značajna aktivnost vlade u 2016. godini, sudeći po onom što smo vidjeli na terenu, je obilazak privrednika, upravo ovog realnog sektora o kojim smo razgovarali. Pretpostavljam da ste željeli čuti s kakvim se onim poteškoćama suočavaju. Pa evo, uspjeli ste pronaći i novac za ove grantove, za pomoć u zapošljavanju i tako dalje. Kako su zapravo njihovi problemi i koliko im vlada u svemu može pomoći? Evo, često se ističu ti svi poreski nameti, parafiskalni nameti i tako dalje. Pa evo, mi smo i danas imali jedno, evo, ja bih kazao, u okviru privredne komore, odnosno organizacije privredne komore, jedno druženje s našim privrednicima. Evo, željeli smo zajedno da obilježimo kraj ove godine, da u neko opuštenoj atmosferi još jednom razmijenimo novogodišnje čestitke, da želimo jednim drugima puno uspjeha i da još jednom porazgovaramo o svim tim tekućim problemima, realnim problemima sa kojima se naši privrednici susreću. A mi to nismo samo radili 16. Mi smo to radili od samog početka mandata, ako sjećate naše kampanje Kupujmo domaći 2015. godine, gdje smo maltene kompletna vlada i obišla cijeli kanton uzduž u poprijek, koji mislim da nema privrednog subjekta javnog, privatnog, do kojeg nismo došli, sa kojim nismo stupili kontakt. E sad se vraćamo na pitanje poslovnog ambijenta. A vidite, prije nekoliko dana smo imali jedan skup u Melajinu gore u organizaciji Kulta, čini mi se, tako se zove ova organizacija, koja je upravo na temu parafiskalnih nameta, stvaranje poslovnog ambijenta i tako dalje. Ja sam tad dao jednu izjavu. Mi koji obnašamo javne funkcije, koji smo u izvršnoj vlasti, smo vrlo često tu u sredini. Imamo zahtjeve privrede da stalno se smanjuju određene obaveze, nameti, fiskalni, parafiskalni namet. I razumljivo, jel? Oni se bore da ostvare što veći profit, da ostvare što bolju dobit i na taj način pokušavaju da ostvare što bolju poziciju u pregovorima sa vladom, jel? Kod kreiranja zakonskih i podzakonskih akata. A na drugoj strani smo mi tu vlade koje su dužne da osiguraju izvršavanje onih osnovnih funkcija koje treba da osigura jedna vlada, evo pa konkretno u slučaju kantonalna vlada. Znamo da svako smanjivanje obaveza u ovom trenutku koje ima realan sektor, na drugoj strani nam smanjuje prihode u budžetu. Mi moramo naći način kako da te prihode nadomjestimo. Što se tiče poslovnog ambijenta, posmatrajući zakonsku regulativu, ja mislim da on nije loš. Ako uzmemo određene beneficije, da mi imamo najmanju porez na dobit, pa i PDV naš, ako posmatrate PDV zemalja u okruženju, još uvijek najniži PDV. Neko će sad kazati, mi imamo diferencirane stope u Hrvatskoj i tako dalje, ali neka pogledaju analize, pa će vidjeti da te diferencirane stope koje se odnose na hranu i na te osnovne ljudske potrebe jednog čovjeka ne stvaraju neki veliki prihod u odnosu na onu drugu stopu koja je, čini mi se, 21-23 u Hrvatskoj i tako dalje. Tako da, kažem, i to je prednost, i to je dio poslovnog ambijenta. Govorili smo o porezu na dobit. Pogledajte činjenicu, prije nekoliko mjeseci Centralna banka je izbacila podatak da slobodna štednja BH građana u Centralnoj banci iznosi 11 milijardi konvertibilnih maraka. Prema nekim analizama, koje su vrlo vjerovatno tačne, najveći broj tih naših štediša koji drže novac u bankama su upravo vlasnici privrednih društava, subjekata koji nakon završnog računa, kad plati porez na dobit, svoju dobit prebacuju na svoje privatne račune i onda to drže kao slobodnu štednju. Ja tu vidim jedan veliki potencijal naših građana koji bi se mogao usmjeriti u privredu. Ako znamo da 95% naših, pitaju me često za investitore, šta traže, šta nudimo i tako dalje, govorimo o stranim investitorima, ja kažem da su nama važniji ovi naši domaći, jer oni 95% investiraju. Svaka čast i stranim, dobro došli, prihvatamo i podržavamo ih, ali kažem, moramo se usmjeriti prema našim, jer oni su ti koji, kažem, 95% investiraju ovdje. Kažem, taj poslovni ambijent nije tako loš, ali je komplikovan. Imamo puno tih parafiskalnih nameta, smatram da se neki od tih možda ne mogu ukinuti, ali se mogu smanjiti, ali ono što smeta svim tim privrednicima jeste komplikovan sistem ubiranja koji mi imamo.
Mislim da država i svi nivoji vlasti koji imaju te usvojene parafiskalne, propisane parafiskalne namete, moraju naći način da to jednostavnije ubiru od naših privrednika. Da se to sve plaća, svi ti parafiskalni nameti na jedan račun, s tog računa onda država može da distribuira prema onim korisnicima turizam, šumarstvo, zaštita okoliša i tako dalje. Tako da mi smo evo u stalnom kontaktu s njima, slušamo njihove sugestije, ono što je realno prihvatamo, promijenili smo sigurno u jednom dijelu taj poslovni ambijent, popravili smo ga prema njima. Naravno, kažem, još uvijek ima prostora, nikad nije dovoljno da ne može biti bolje, ali ono što osjećam da imamo i s druge strane polako se počinje vraćati povjerenje tih ljudi prema izvršnim vlastima. Možda je to najbitniji segment. Tako je. Da. Evo, zanima me, hoće li biti novca u 2017. za nova zapošljavanja, barem na nivou kako je to bilo u 2016. godini? U 2017. godini odlučili smo da ne idemo sa grant sredstvima. Problemi sa grant sredstvima uvijek imate, pitanje transparentnosti, načina raspodjele i tako dalje. Ali ono što naši privrednici, što naša privreda može očekivati u 2017. godini jeste negdje oko 30 miliona koji će biti na raspolaganju našoj privredi po dvije linije. Prva linija je, znači, to su kreditna sredstva koju ćemo osigurati, koja ćemo osigurati putem jedne od komercijalnih banaka na način da ćemo ugovoriti povoljan vremenski rok otplate kredita. Vlada kantona će servisirati kamate, vlada kantona će servisirati troškove kredita. Pokušat ćemo dogovoriti što duži vremenski period, a svi oni koji budu zainteresirani da se bavi biznisom, znači moći povući ta sredstva, naravno ukoliko ispune one uslove koje banke budu propisali. I na drugoj strani očekujemo, obzirom da Vlada Federacije je ponovo u svom budžetu za 2017. godinu planirala negdje oko 30 miliona kao poticaj novom upošljavanju, očekujemo da naš kanton ponovo povuče najveći iznos sredstava, kao i prošle godine. Prošle godine smo povukli 14 miliona putem našeg zavoda za zapošljavanje. Ove godine očekujemo oko 10 miliona, tako da tih 10 i ovih 20 kreditnih sredstava, znači to je ono što naši privrednici mogu očekivati u narednoj godini. S druge strane, kad govorimo o privrednicima, mislimo je sad i na obrtnike, jer vidjeli smo da u ovom dijelu privrede, znači značajan dio zauzmaju naši obrtnici, 11.500 obrtnika. Poljoprivredni obrtnici mogu računati na povećan iznos sredstava koji će biti predviđen za poljoprivrednu proizvodnju. Želimo da i sa ovim iznosom od 3 miliona i nešto, mi smo, čini mi se, drugi ili treći kanton u federaciji, povećat ćemo te poticaje za nekih 10%, što će nam osigurati lidersku poziciju. Ovo bit ćemo kanton koji želimo, obzirom smo kanton koji ima najveći broj poljoprivrednih proizvođača, najveći broj poljoprivrednih proizvodnje, želimo da budemo i kanton koji najviše izdvaja za poticaj u poljoprivrednoj proizvodnji. Dobro. Premijeru, međunarodni aerodrom Tuzla je od jednog potpuno nefunkcionalnog prostora i tereta vlastima doživio privredni bum, preporod, što je svakako fantastična vijest posljednjih godina. Zanima me kakvi su vaši lični utisci vezani za razvoj aerodroma. Evo, prije nekoliko dana direktor Kasaleković je bio na sjednici vlade, pretpostavljam da je izložio svoj plan za dalja ulaganja, dalji razvoj i tako dalje. Pa evo, moram kazati da smo evo i 15. i 16. godinu maltene svakodnevno razgovarali i sa menadžmentom aerodroma i sa našim ljudima u federaciji, sa premijerom Novalićem, sa predsjedavajućim vijećem ministara gospodinom Zvizdićem, sa našim poslanicima federalnim gospodinom Kukićem, koji je predvodio gore naše federalne poslanike u federalnom parlamentu. Da smo maltene svakodnevno na dnevnom redu imali pitanje aerodroma. Prvo, zbog određenih obstrukcija koje smo imali od strane viših nivoa vlasti, konkurentskih aerodroma i Mostara i Banja Luke i Sarajeva i tako dalje. Onda kad smo došli u završnu fazu da riješimo kargo transport, da osiguramo da upravo s našeg aerodroma se krene kargo transport i transport mesa za Tursku, onda smo i tu imali, svjedočili ste i o tome, puno problema oko toga. Na drugoj strani, menadžment aerodroma je stup kazao kao vrlo sposoban menadžment, uspio je osigurati ovu niskobudžetnu kompaniju Wizz Air, koja je otvorila nekoliko atraktivnih linija prema Europi.
Znamo da odavde je najjeftinije sad letiti prema Evropi. Evo, svaki dan imamo povećan broj tih linija. Evo, imamo Berlin, imamo Dansku, imamo London. Mislim da smo jedini aerodrom iz Bosne i Hercegovine koji ima liniju za London. Bilo je pokušaj s jednom privatnom kompanijom da otvorimo liniju za Beč. Međutim, pokazalo se da je ta linija nerentabilna, ali evo, to je rizik poslovni koji je ta privatna kompanija preuzela. Mi smo samo tu pružali kao aerodrom usluge prihvatanja aviona i putnika. I svakako da je međunarodni aerodrom Tuzla je još jedna od, ja bih kazao, pozitivnih priča ovog kantona, neću kazati vlade, nego ovog kantona. Vidjeli smo da on doživlja ekspanziju iz godine u godinu. Ove godine očekujemo rekordan broj prevezenih putnika, očekujemo rekordan promet, očekujemo dobit, smo imali i prošle godine, očekujemo da ove godine ta dobit bude nešto malo veća. Očekujemo da, evo, čini mi se preko 300.000 putnika bi trebalo biti prevezeno s našeg aerodroma i kapaciteti našeg aerodroma više ne mogu osigurati kvalitetnu uslugu tamo za sve te putnike. Menadžment aerodroma je predložio proširenje kapaciteta, mi smo kao vlada podržali, odnosno predložili su izgradnju novog terminala, rekonstrukciju postojećeg u koji bi se trebalo uložiti negdje oko 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Mi smo podržali kao vlada njihovu odluku o ulasku u jedan kreditni aranžman u visini od 2,5 miliona, a ostatak sredstava ćemo obezbijediti putem vlade i federacije. Obzirom da vlada federacije redovno svake godine u budžetu ima grant sredstva za sve aerodrome u federaciji, tako da ne mogu nas zaobići ako dadnu Mostaru i Sarajevu, moraju dati nešto i Tuzlanskom aerodromu. Tako da, evo, premijer Navodić obećao 2 miliona konvertibilnih maraka, tako da očekujemo da iduće godine krenemo sa izgradnjom tog novog terminala. Ono što je ovdje možda potrebno još kazati jeste da je Uprava za indirektno oporezivanje iduće godine radi jedan svoj novi objekat tamo na Međunarodnom aerodromu Tuzla u kojem će biti smještene sve one prateće službe, inspekcije, državna granična služba, carina i tako dalje. Tako da će to biti jedan moderan, ja bih kazao, moderan mali aerodrom. Ono što ostaje na nama, na direkciji cesta, jeste da pokušamo ovu komunikaciju sa Tuzlom, odnosno put Tuzla Dubrave, Međunarodni aerodrom Dubrave, da pokušamo ga sanirati u što većoj mjeri. U tom, evo, upravo zbog toga planiramo da u 2017. godini pripremimo svu potrebnu zakonsku regulativu kako bismo omogućili direkciji cesta da uzme jedan značajan kredit i kako bismo u 18. godini ušli u jednu, ja bih kazao, veću rekonstrukciju svih regionalnih pravaca kojima direkcija cesta upravlja na našem kantonu. Vidjeli smo da je, pored toga što je, imamo ekspanziju aerodroma koja se mjeri brojem prevezenih putnika, evo, imamo sad taj kargo transport koji je krenuo s našeg aerodroma, vidimo Međunarodni aerodrom Tuzla kao jedan potencijal za razvoj i turizma i privrede. Naravno, nije beznačajno kazati da je ono postoji novih stotinjak radnika tamo, upravo zahvaljujući povećanoj privrednoj aktivnosti, upravo zahvaljujući svojoj ekspanziji koju smo imali u protekle dvije godine. Pomenuli ste regionalnu direkciju cesta, koliko ste zadovoljni urađenim u 2016. Gradile su se regionalne ceste i rekonstruisale? Pa, zadovoljan sam. Opet se vraćam na onu svoju izjavu o realno i moguće. To je ono što je bilo realno i moguće. Iduće godine 5 miliona maraka će biti sredstava, znači, potrošeno na izgradnju novih i rekonstrukciju postojećih regionalnih cesta. Ono što smo radili zajedno sa direkcijom cesta, zajedno sa resornim ministarstvom, jeste da pokušamo naći način da povećamo prihode direkcije cesta i evo, vidjeli smo da imamo određene anomalije u sistemu osiguravanja motornih vozila. U tom smislu smo krenuli određene provjere koje su već dale rezultate, koje se manifestuju time da su se povećali prihodi ove direkcije. Očekujemo, kažem, tu dodatne prihode. Očekujemo da u 17. i 18. nastavimo sa izgradnjom ova dva regionalna puta. To je ovaj put Sapna Priboj, tamo preko Goduša. Na taj način građanima Sapne omogućimo što
bržu, odnosno najbržu ovaj vezu sa granicom, to je znači Sapna, Tevčak, Čelić, Brčko, Gunja. A na drugoj strani također ovaj put koji se dugo vremena radi preko Majevice za Čelić, očekujemo da evo 17. i 18. konačno i njega završimo i da spojimo, znači onaj dio makadamskog zastora da asfaltiramo. Vidjet ćemo, kažemo, koliko uspijemo dobiti jedno ozbiljnije kreditno zaduženje direkcija, koliko dobije taj kredit, onda ćemo, kažem, ići na jednu veliku rekonstrukciju svih regionalnih puteva. Također ono što nas očekuje jeste prekategorizacija regionalnih cesta. Ta prekategorizacija malo zavisi i od ove federalne prekategorizacije, jer zavisi koji će to naši regionalni pravci ući u kategoriju magistralnih cesta. Ali mi smo već napravili neke analize i već znamo da imamo nekih regionalnih cesta koji su proglašeni regionalnim cestama, a u stvari, ja to često kažem, to su putevi koji vode nigdje i nikamo. Znači, cilj nam je da te dionice vratimo lokalnim zajednicama, a onaj iznos sredstava koji se koristi u ovom trenutku za njihovo održavanje usmjerimo na ove važnije regionalne pravce na našem kantonu. Evo, pojasnite malo što zapravo ta prekategorizacija znači. Da li to znači da će neke regionalne ceste koje su već izgrađene u vrlo dobrom stanju, da će ih početi održavati federalni nivo, a da će neke lokalne ući na ovaj regionalni nivo? Tako je, to otprilike to znači. Hoće li to opteretiti regionalnu direkciju cesta? Sistem spojenih posuda, pa ne bi trebalo da opteretiti regionalnu direkciju cesta, ali ono što, o čemu ćemo voditi računa, da ovaj putni pravac prema međunarodnom aerodromu Tuzla, da mi tu zadržimo kao regionalnu cestu, bojimo se da bi eventualno prelaskom tog putnog pravca u magistralni pravac, da ne bismo imali tu sluha dovoljno od strane federalne direkcije cesta za održavanje te ceste, zato želimo da, kažem, ciljem, mislimo da ćemo zadržati taj pravac u kategoriji regionalnih cesta, iako po svim elementima, karakteristikama, on ispunjava uslove i mogao bi prijeći u ovaj viši nivo, odnosno mogao bi biti i magistralni pravac. Dobro, evo, na Trijem se sigurno može primijetiti da su regionalne ceste bolji dio putne infrastrukture na području kantona, da su ove koje održavaju Federacija Bosne i Hercegovine i općine sa budžetima kako imaju nešto slabije. No dobro, takvo je stanje. Još jedna važna tema, posebno u ovom zimskom periodu, je problem zagađenog zraka. Vlada je o tome prije nekoliko dana raspravljala na sjednici. Rečeno je da ni u jednoj općini Tuzlanskog kantona trenutno ne postoji potreba za uvođenjem sistema par-nepar, kao što je to prije nekoliko dana bio slučaj u kantonu Sarajevo. Vlada Tuzlanskog kantona je razmatrala zagađenost zraka na ovom području, posebno kada su u pitanju općine Lukavac, Živinice, te grad Tuzla Prilog. Anelije Husić. Kvalitet zraka je i dalje ozbiljno narušen na skoro svim mirnim mjestima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prema izvještaju Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona, kvalitet zraka je proteklih dana bio nešto bolji na području našeg kantona. Iako su i dalje prekoračene granične vrijednosti na lokalitetima Skver, BKC, Bukinje, Lukavac i Živinice, u Lukavcu je prošle sedmice proglašena i epizoda pripravnosti. U proteklom periodu bila je proglašena epizoda pripravnosti samo u Lukavcu, zbog toga što su se ispunili uvjeti u Lukavcu. Naime, mi imamo, rekao bih, prema propisima, na osnovu različite situacije u Lukavcu i Živincima, gdje imamo po jednu stanicu, od Tuzla imamo tri stanice. Tuzla je veća aglomeracija, znači veće naselje sa većom rasprostranjenosti, tako da imamo tri stanice od koje smo mi na osnovu plana interventnih mjera rekli da moraju dvije, znači biti referentne, kao što je u skladu sa federalnim propisom, pravilnikom. Vlada Tuzlanskog kantona će federalnom resornom ministarstvu uputiti zahtjev da kantonalnom ministarstvu prostornog uređenja i zaštite okolice omogući stalan pristup podacima mjerenja emisija zagađujućih materija od strane privrednih društava. Ovim zaključkom želimo da uspostavimo bržu komunikaciju sa nadležnim federalnim institucijama kako bismo imali i mi blagovremenu informaciju i kako bismo usmjerili i dali određene pripravne mjere prema našim građanima. Drugo, od Federalne uprave za inspekcijske poslove da pojača inspekcijski nadzor operatera izvora emisija zagađujući materija u zrak u vrijeme zimskog perioda, a posebno za vrijeme epizodnih situacija kako bi imali veći stepen kontrole usklađenosti emisija sa propisanim graničnim vrijednostima.
U zdravstvenim ustanovama koje su nadležne za savjetovanje o ponašanju građana u ovakvim situacijama, kažu da dugoročna izloženost povišenim koncentracijama lebdećih čestica može izazvati ozbiljne zdravstvene posljedice. Štetne materije mogu uticati i na razvoj kancera. Profesorica doktorica Nurka Pranjić ističe da nije podignuta svijest građana o njihovoj štetnosti po zdravlje. Ti otrovi zraka djeluju na različite načine. Mogu izazivati iritaciju sluznica, kože i gornjeg respiratornog trakta, od nosa, usta i u očima. Tako da smo svjedoci konjunktivitisa ovih dana i svjedoci bola u grlu i peckanja u nosu pa i curenje nosa. Građani Tuzle ističu da se osjeti izraženost zagađenih materija u zraku. Malo osjetim. Pa mislim da treba sve vlasti da čini da po mogućnosti promijene stanje, znači kako bi građani u tom pogledu bili zadovoljni. Ne škodi, a škodi ostali djeci, najviše djeci škodi. U resornom ministarstvu ističu da će problem zagađenosti zraka intenzivno se rješavati. Početkom naredne godine programom rada ministarstva krenuće se u izmjene plana interventnih mjera. To će značiti da će se odgovarajuće epizode u narednom periodu proglašavati na osnovu nižih parametara u odnosu na postojeće. Dobro, čuli smo kako je stanje na terenu. Premijer, evo, prodisali smo posljednja dva dana. Na sreću bilo je nekog vjetra, pa jutros malo snijega. Stanje je nešto bolje. Učili smo kišnu dobu. Da, da. Evo, pored industrije koja je jeli, najveći problem u Lukavcu i Živinicama, odnosno u Lukavcu, jeli, u Tuzli Živinicama su najveći ipak problem individualna ložišta, to je vidljivo na svakom koraku i termoelektrane istina mnogo manje nego nekom prethodnom periodu, nekim ranijim godinama kada smo imali one crne snjegove, ne znam koliko se naši mlađi gledalci sjećaju toga, danas na sreću toga više nema. Vlada je prije nekoliko dana odobrila pola miliona maraka za toplifikaciju u Tuzli. Je li to odranije neki planiran projekat ili nešto drugo? To je ranije projekat jedan koji je dogovoren sa gradom Tuzlom, to je realizacija ovih sredstava iz one presude protiv elektroprivrede kojom je elektroprivreda za zagađenje u Tuzlanskom kantonu platila vladi kantona 7 miliona konvertibilnih maraka, od toga 3 miliona maraka je raspoređeno Tuzli, do sada je realizovano evo 2 miliona i 200 milijuna i pol je raspoređeno Živinicama. Taj iznos je realizovan u 100% iznosu, mi smo finansirali izgradnju sekundarne mreže u Živinicama, toplovodne sekundarne mreže. Lukavac 1,5 milijuna, negdje oko 800.000 je već implementirano u Lukavcu i ove ostale općine su dobile zanemarljive iznose. Kada je pitanje problem zagađenosti zraka, ja se bojim da o tome pričamo samo u decembru, u oktobru, mjesecu kad se ukaže potrebe, onda evo imali smo sreću prije nekoliko, jučer i prekjuče je pala kiša pa je se zrak očistio i vjerovatno nećemo imati ovakvih teških epizoda puno ili možda u nekom manjem obimu. Mislim da je problem zagađenosti zraka nešto o čemu treba razmišljamo sad kako bismo evo se spremili za sljedeću godinu. Ovdje ja sam u svojim nekim istupima već kazao, ovdje treba posmatrati malo drugačije Lukavac odnosno sve druge sredine. Znamo da je Lukavac sjedište teške industrije, hemijske industrije, prljave industrije. Znamo da ta industrija tamo Gikil ne ispunjava sve one potrebne standarde koji propisuje zakon o zaštiti okoliša. I kažem, tu po meni je najveća odgovornost, ponovo se moram vratiti na Federalno ministarstvo za zaštitu okoliša, pošto su oni ti koji su izdali okolinske dozvole za te velike zagađivače i prema zakonu oni su dužni i da prate, kontrolišu rad tih velikih zagađivača. I ja bih to podijelio, kad bismo uspjeli dijeliti, mogli dijeliti odgovornost, onda je to federacija 70, kanton 20 i općina 10%. Što se tiče Lukavca, to tako izgleda. Kad su pitanje ove dvije općine, druge nezagađenije, odnosno grad Tuzla i općina Živinice, onda ja moram kazati da najveća odgovornost nosi upravo lokalne zajednice, lokalne vlasti, gradski i općinski oci. Jer oni su, to je njihova direktna nadležnost, toplifikacija. Mi smo vidjeli da je Sarajevo u jednom momentu bilo zagađenije nego i Tuzla i Zenica, čini mi se i Lukavac i Živinice. A u Sarajevu nemamo teške industrije, nemamo termoelektrane.
Analize su pokazale da su najveći zagađivači upravo privatna ložišta, individualna ložišta i automobili. Ono što mi trebamo uraditi, evo mi smo neki dan donijeli odluku na vladi, izdvojili smo tih, čini mi se, blizu 500.000 maraka za toplifikaciju dva naselja u Tuzli, Dragodolo, čini mi se, i Batva. Mi moramo u Tuzli intenzivnije raditi na spajanju, na sistem daljinskog centralnog grijanja, onih dijelova grada koji još uvijek nisu spojeni. Grad Tuzla po osnovu takse koju dobije od Elektroprivrede zbog termoelektrane i po zakonu o termoelektranama koji je donesen 2014. u federalnom parlamentu, godišnje dobije blizu 5 miliona konvertibilnih maraka. Upravo to su ta sredstva koja se trebaju upotrijebiti za provođenje mjera zaštite okoliša. Jedna od tih mjera je, znači, spajanje ovih privatnih individualnih ložišta na sisteme centralnog grijanja. Ista stvar je sa živincama. Živince su dobile 1,5 milijuna maraka od vlade kantona. Mi smo uložili tih 1,5 milijuna maraka, znači, u izgradnju sekundarne mreže. Oni su sklopili ugovor sa javnim preduzećima Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, čini mi se, za izgradnju primarnog voda od termoelektrane do Živinice, ali to traje sporo, to traje dugo, građani ne mogu čekati, to se mora raditi puno brže. Živinice moraju ući u taj jedan kapitalni projekat, ozbiljan kapitalni projekat, kreditom se zadužiti, izgraditi taj toplovod i konačno riješiti pitanje zagrijavanja grada Živinica, ukinuti sva ta individualna ložišta, poboljšati kvalitet zraka. Mi kao vlada ćemo ponovo iz namjenskih sredstava uzeti učešće i pomoći, ali ne možemo mi finansirati kapitalne projekte lokalnih zajednica. Lokalne zajednice ponekad očekuju da im viši nivoj vlasti, vlada kantona, vlada federacije, i rešava pitanje njihovih deficita u njihovim budžetima i rešava pitanje izgradnje kapitalnih projekata. Mi ne možemo to raditi, nismo obavezni, nismo nadležni. Možemo pomagati kroz ova namjenska sredstva koja imamo u oblasti vodoprivrede, u oblasti zaštite okoliša, ali sve drugo moraju raditi lokalne zajednice, to je njihova direktna nadležnost. Mi smo zadužili Ministarstvo zaštite okoliša da pripremi prijedlog jednog propisa, moramo, znači, i mi kao kanton odreagovati, da pokušamo naći način da starije automobile izbacimo iz upotrebe. Mi smo svjedoci da još uvijek našim saobraćajnicama možemo vidjeti automobile stare po 30 godina koji ne ispunjavaju ni jedan euro standard, ni euro 1, a kamoli euro 6 je sad trenutno, čini mi se, aktivan. Znači, moramo naći način da za takvu vrstu automobila se poskupe takse prilikom registracije, i to je zadatak je dobilo Ministarstvo zaštite okoliša. Druga stvar koju moramo raditi, moramo stvoriti jedan zakonski okvir kako bismo mogli na jedan kvalitetniji način kontrolisati i individualna privatna ložišta. U ovom trenutku imamo situaciju da se loži sve i svašta. Znači, da se loži i guma, i prerađeno ulje, i ugalj koji sadrži velike količine sumpora i tako dalje. Znači, moramo naći načina kako da komunalna inspekcija, koja po meni treba biti nadležna, da može doći, izvršiti provjeru kako, na koji način, jesu li svi dimnjaci atestirani, jesu li sve kotlovnice koje su izgrađene u skladu sa zakonom o građenju, imaju potrebne dozvole i tako dalje. I evo, kažem, očekujem da ovo naše ministarstvo, znači, uzimajući u obzir raspravu koju smo imali na vladu, čuli smo puno dobrih ideja na vladi, da uzimajući u obzir sve te inicijative, ideje koje smo čuli, da ponudi vladi jedan propis u obliku možda neke čak i vrste zakona kantonalnog, koji će upravo ovu problematiku na ovaj način tretirati, kako sam objasnio. Dobro, kada je u pitanju Lukavac, vlada Tuzlanskog kantona je imala određene zahtjeve prema federalnom nivou vlasti. Evo, tražili smo upravo da oni počnu raditi svoj posao. Znači, ako su nadležni za kontrolu tih velikih zagađivača, da to počnu raditi. Posebno moraju biti aktivni u ovom periodu kada imamo visoke koncentracije zagađenosti u vazduhu. Da. Evo, prijeći ćemo na još jednu zanimljivu temu koja se tiče svakodnevnog života na području Tuzlanskog kantona, a ne tiče se zagađenosti zraka. Nedavno smo u Tuzli imali takozvani slučaj tri institucije kulture. Vlada je tražila da se nanovo reguliraju osnivačka prava i obaveze u odnosu vlada Tuzlanskog kantona i grad Tuzla. Javnost je imala utisak da slijedi nekakva vrsta novog političkog sukoba, ali je umjesto toga pogazan politički pragmatizam, problemi su riješeni. Zanima me, fali li više ovakvih dogovora u bosansko-hercegovačkoj politici? Vi ste na početku kazali da se ranije godina nekako previše politika stavljala na prvo mjesto, a manje praktičan rad i popravljanje uslova života građanima.
Pa vidite, taj problem oko tri institucije kulture se po meni bespotrebno ispolitizirao. Evo, na kraju se pokazalo da je to bila bespotrebna politizacija. Mi ne samo u novom slučaju, nego i na mnogo ranijih slučajeva smo pokazali jedan pragmatizam, neću kazati politički, nego pragmatizam uopšte u radu. Spremni na dogovor, spremni na kompromis. Opet, kažem, ponavljam, okviru zakona, znači ne možemo ići izvan zakona. Uspješno smo evo taj problem riješili, gradonačelnik i ministar Muratović i ja, postignut je dogovor. Mislim da je i grad shvatio da su ovo tri jedine institucije kulture koje su u vlasništvu nižeg nivoa vlasti, lokalne zajednice, a za koji vlada kantona izdvaja značajna sredstva za njihovo finansiranje. I mi smo i tad kazali, treba nam i pozorište, treba nam i biblioteka, treba nam i galerija, ali nemojte da pravimo u Tuzli sindrom Sarajeva, da građanin Tuzli vrijedi dva puta više od nekog drugog građanina. Znači, zašto ne bismo finansirali, ako finansiramo neku instituciju kulture u Tuzli, zašto ne bismo finansirali neku instituciju u nekoj drugoj opštini? I evo, kažem, uspjeli smo dogovoriti način daljeg finansiranja. Ono što je bio problem, mi smo imali taj ugovor o finansiranju i preuzimanju osnivačkih i vlasničkih prava. Nikad vlada nije ušla u vlasnička prava. I sad smo kazali, ne treba nam ta vlasnička prava. Grad je osnivač, razumijemo šta bi to značilo za grad Tuzlu da sad mi kao vlada preuzmemo pozorište, da mi budemo vlasnici. Grad je to pozorište izgradio i to je njegovo i to je okej. Isto tako, ista je stvar i sa Narodnom bibliotekom. Druga stvar, mi imamo interes za biblioteku jer nama treba, ona je univerzitetska. Znači, mi moramo, ukoliko pretendujemo, a pretendujemo, jel, već smo univerzitetski grad, moramo imati jednu takvu ustanovu, jednu takvu biblioteku. Tako da kažem, evo, uspjeli smo kažem, taj problem riješiti, ali nam treba više tog političkog pragmatizma. Treba nam, pogotovo kad su pitanju interesi kantona, treba nam tu, ja bih kazao, jedan minimum zajedničkog za sve političke partije. Moramo naći taj najmanji zajednički sadržavac kada nastupamo prema višim novima vlasti, bez obzira o kojoj se političkoj partiji pripada. Evo, konkretno, nama je najveći interes, jer najveći nivo, najveći obim prava se crpi iz federacije. Nama je interes da svi naši poslanici u federalnom parlamentu podrže sve one ideje koje su dobre za Daškanto. Međutim, u ovom trenutku, čini mi se da baš nemamo tu neko jedinstvo koje nam je potrebno, osim na ovom problemu zakona o pripadnosti javnih prihoda, tu uspjeli smo okupiti, uspjeli smo na neki način dogovoriti zajedničko djelovanje i nastup u parlamentu federacije, ali očekujem da svi naši parlamentarci i u vijeću i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i evo u parlamentu federacije, znači, kažem, kad su u pitanju interesi kantona, da se izdignu iznad nekih svojih političkih interesa, jer je to za dobrobit građana ovog kantona. To čini se problem bio ranijih godina, pa evo, na kraju krajeva birali su ih građani Tuzlanskog kantona, nisu ih birali ni Zemljičkog, ni Sarajevskog, ni Timoskosanskog, je li to tako? To je tako. Neki dan sam kazao jednu izjavu, možda koja je možda i gruba, ali za ovu državu najveća opasnost je upravo ta socijalna nepravda koju imamo sad među građanima, socijalna nepravda koju imamo među kantonima, među opštinama, i ona je, čini mi se, ta socijalna nepravda je po meni veća opasnost za ovu državu nego Dodik. Upravo to raslojavanje koje se radi, čini među kantonima, među građanima, među opštinama, kažem, i o tome moramo voditi računa. Da. Pomenut ćemo, naravno, i zdravstvo Tuzlanskog kantona. U ovoj godini, ako možemo tako kazati, napravljeno je jedno veliko ulaganje u zdravstvo, a to je zapošljavanje ovih 70 ljekara u UKC Tuzla, domu zdravlja na području Tuzlanskog kantona. Ranijih godina svi su kuhali kako nam ljekari odlaze, kako ih treba zadržati, međutim, niko ništa apsolutno nije po tom pitanju uradio. Čak smo izbijali šale kako nam Norvežani i Nijemci šalju zahvalnice što smo im besplatno školovali kadrove, a školovanje jednog ljekara u Norveškoj košta mnogo novca. Pa, vidite, evo, sami ste kazali, znači, ta priča oko odlaska mladih kadrova vani je onako lijepa politička priča. Međutim, dajte da pokušamo svi, evo, malo smo prigovorili jednom zajedničkom djelovanju, zajedničkom nastupu, dajte pokušamo da svi napravimo uslove da ti mladi kadrovi ostaju ovdje.
I mi smo tragom evo, te ideje upravo u oblasti zdravstva pokušali prošle godine da riješimo taj problem, da zadržimo naše kadrove, da zadržimo naše ljekare koji su završili univerzitet ovdje. Znamo da imamo dobru nastavnu bazu, znamo da je naš medicinski fakultet koji je jučer proslavio 40 godina svog postojanja jedna respektabilna obrazovna institucija, znamo da je naš univerzitetski klinički centar jedan od najboljih, u stvari najbolji je zvanično prije nekoliko dana smo je dobio i priznanje i evo ja čestitam, koristim ovu priliku da javno čestitam medicinskom fakultetu još jednom rođendan, iako sam jučer bio na obilježavanju ove obljetnice, i da čestitam menadžmentu kliničkog centra i uposlenicima kliničkog centra evo na ovom priznanju, proglašeni su, kažem, najboljom zdravstvenom ustanovom u federaciji, mada kažem izbor najboljih medicinskih radnika ne korespondira baš sa izborom najbolje medicinske ustanove, zdravstvene ustanove, jer znate kad se bira najbolji fudbaler, onda se izabere obično neko iz one ekipe koja su osvojila Ligu šampiona, je li to Barcelona, Real, tako da smo mi očekivali da neko od naših zdravstvenih radnika bude proglašen za jednog od najboljih zdravstvenih radnika u federaciji. Vraćamo se na ljekare, mi smo obezbijedili i ove godine, odnosno i sljedeće godine u finansijskom planu Zavoda zdravstvenog osiguranja ponovo čini mi se 350.000 maraka, gdje želimo da stimulišemo zdravstvene ustanove da prime, znači zaposle sve naše ljekare. U ovom trenutku čini mi se negdje oko 25 ljekara je nezaposleno. Nismo uspjeli, znači, kroz onaj program prošle godine zaposliti i sve, ali očekujemo da kroz ovaj program 17. godine, znači, osigurali smo već sredstva, znači, očekujemo da zdravstvene ustanove apliciraju na javni poziv Zavoda zdravstvenog osiguranja i preuzmu te ljekare sa naših evidencija za zapošljavanje i pruže im šansu. Da. Još jedna važna tema tiče se socijalne sfere. Čini mi se da je to bila tema na pretposljednjoj ili posljednjoj vlade, nisam siguran, i pitanje izgradnje centra za autizam. Traje to, dakle, vlada Tuzlanskog kantona, ja ću podsjetiti, naše gledalce je izdvojila 300.000 maraka za izgradnju centra za autizam. Grad Tuzla je dao zemljište i objekat za rekonstrukciju. Problem je nastao kod organizacije Hilsverk. Oni nisu uspjeli ispuniti svoje obaveze. Evo, što dalje? Što dalje napraviti po tom pitanju? Kantona dovedena u jednu vrlo neugodnu situaciju, ničim izazvana, znači nikakve odgovornosti nema. Znate, to vam se obično dešava kad dođete u situaciju da imate u ovom slučaju nevladin sektor koji je imao jednu dobru ideju, hajde da napravimo centar za autizam, pa su onda doveli stranog partnera, to je Hilsverk, humanitarna organizacija iz Austrije, pa se potpisao protokol, grad, vlada, Hilsverk i tako dalje, preuzete su obaveze i vlada i grad su ispunili svoje obaveze odmah u roku i onda smo došli pred zid, obzirom da najveći dio financijskih obaveza trebao da izvrši Hilsverk, ta humanitarna organizacija, došli smo u situaciju da oni, ne znam sad koliko su tačno svojih obaveza izvršili, možda čak nisu ništa. Mi smo čak pisali i ambasadi Austrije i pisali smo direktno njima, tražili smo da se očituju, obzirom da je taj protokol trajao do evo decembra mjeseca ove godine, onda nam je ostalo jedino da jedina mogućnost da taj protokol, znači, prekinemo, da ga jednostavno raskinemo, i sad smo došli u situaciju da moramo vidjeti šta ćemo dalje, da li tražiti nove donatore, takav je zaključak vlade, ili eventualno, kažem, pokušati dogovoriti moramo ovdje uključiti lokalne zajednice. Mi smo kanton koji ima najviše institucija koje se bave djecom sa posebnim potrebama, koje se bave djecom bez roditeljskog staranja, koje se bave djecom koji su prestupnici, znači djecom koja centar za gluhe i tako dalje. Znači, imamo puno tih socijalnih ustanova koji su konektovani na budžet kantona i bojim se da formiranjem još jedne ustanove mi bi dodatno opteretili budžet koji je i ovako u teškoj situaciji. Ono što je sad možda bitno napomenuti, da ta djeca koja imaju probleme sa autizmom svoje potrebe osiguravaju u našem zavodu za djecu sa smetnjama u razvoju. Mi smo osigurali i ove godine kao i prošle godine sredstva za jedan poseban dio u okviru tog centra koji se bavi djecom sa autizmom. Kažem, vidjet ćemo evo šta ćemo dalje, sačekat ćemo malo, pokrenuli smo određene inicijative prema različitim nivoima vlasti, prema različitim donatorima. Očekujemo da nešto od toga i urodi plodom, da
dobijemo pozitivne odgovore, ukoliko ne, onda ćemo morati sjesti i pokušati, kažem, u ovu priču ući lokalne zajednice, ili ipak to su djeca koja dolaze iz lokalnih zajednica. Jasno. Vlada kantona je spremna da osigura 50% evo, okvirno kazano, sredstava za finansiranje takvog centra, ali tražimo da je lokalne zajednice uzmu učešće u finansiranju jednog takvog centra. Grad Tuzla je već, kažem, uzeo učešće na način da je osigurao prostor, zemljište, ali, kažem, i ostale lokalne zajednice, znači, moraju uzeti učešće, radi se o rješavanju problema njihovih građana. Da. Premijer, polako ćemo privoditi kraju. Najavljen je već, najavljen je preustroj ministarstava u vladi Tuzlanskog kantona. Evo, zašto, na koji način i kakve benefite očekujete od toga? Pa vidite, mi smo jedina vlada koja je imala na ovakav način organizovana ministarstva. Znači, ja sam analizirao pažljivo organizaciju svih kantonalnih vlada i nigdje nisam naišao na ovakvu organizaciju, da imamo jedno ministarstvo razvoja i poduzetništva, da imamo ministarstvo privrede. Radi se uglavnom o jednom ministarstvu, znači, koje je servisiralo potrebe privrede. To je, znači, jedan od razloga. Znamo da ako posmatramo i budžete ovog ministarstva u ranijem periodu, da su to bile vrlo skromni budžeti, sa, pogotovo govorimo o razvoju i poduzetništvu, da su to bili skromni budžeti preko kojih oni nisu nešto baš puno mogli pomoći razvoju i poduzetništvu, nisu jednostavno imali alate i mehanizme. Mi smo po prvi puta osigurali jedan značajniji budžet za ovo ministarstvo u ovoj budžetskoj godini, 2016. godini, od nekih milion maraka. Do sada je to bilo na nivou, čini mi se, 215 ili 250 maraka, 250.000 maraka. S druge strane, ovo je jednostavno potreba da se rastaviti i ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture, sporta i informisanja. Evo vidimo samo u samom naslovu ovog ministarstva koje djelatnosti, koje oblasti ovo ministarstvo pokriva. Obzirom da ovo ministarstvo u ovom trenutku nije ni kadrovski kapacitirano da može odgovoriti svim tim potrebama u ovim oblastima koje pokriva, onda smo zaključili da je to najbolje da podijelimo, da izvučemo tih nekoliko oblasti, kulturu, informisanje, sport iz tog ministarstva. I ono što nam je falilo, što ovaj kanton nije imao, ne znam zbog čega, to su mladi. Znači, želimo da na ovaj način, evo, jasno stavimo do znanja da nam su nam važni mladi. I znate, kad napravite ministarstvo koje će se zvati sport, kultura, mladi, onda vi njega morate malo i drugačije pozicionirati u budžetu. Ne možete ga otretirati u budžetu sa nekim skromnim iznosima. Znači, morate mu pokloniti jednu posebnu pažnju. I evo, kažem, to jednostavno to su razlozi zbog čega smo se odlučili da uđemo u prekompoziciju, ako možemo tako kazati, vladi, odnosno u novu organizaciju ministarstva. Donijeli smo odluku na vladi, vrlo brzo će radna grupa koja je zadužena u roku 30 dana dostaviti vladi prijedlog novog zakona, ali čini se radi se o izmjeni dva zakona, zakon o ministarstvima i zakon o vladi. I još jedna, potreba, to je racionalna potreba, to je da kantonalnu direkciju robnih rezervi, znači, vraćamo u Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja kao jednu posebnu upravnu organizaciju, jer ovakva organizacija, znači, imate ustanovu koja se zove Kantonalna direkcija robnih rezervi, koja upošljava 3 zaposlenika. Pa je logično da je to negdje po prirodi stvari, tamo gdje je to kompatibilno, da u okviru tog organa tu imamo tu direkciju, a ne da to bude poseban organ, pa je to poseban budžetski korisnik, pa je to posebno auto, pa je to puno nekih troškova koji su nepotrebni. Dakle, racionalizacija. Tako je. Tokom cijele emisije govorili smo o životnim pitanjima, o svakodnevnici građana na području Tuzlanskog kantona. Za kraj jedno političko pitanje. Bosansko-Hercegovačka patriotska stranka je najavila istupanje iz koalicije, vladajuće koalicije na području Tuzlanskog kantona. O čemu se zapravo radi? Pa evo, mene iznadlo, iskreno da budem, kad sam prije nekoliko dana pročitao prvo saopštenje odjela za informisanje Bosansko-Patriotske stranke, a onda kad sam juče ili prekjuče vidio i izjavu njihovog predsjednika regionalnog odbora i poslanika u Skupštini, gospodina Selimovića, gdje oni tobože nisu zadovoljni načinom na koji vlada funkcioniše i radi, da se ne ispunjavaju sve one obaveze iz one platforme programske i tako dalje, što apsolutno znači nije tačno, pa čak je u tom svom, u toj svojoj izjavi koja je bila u dnevnim novinama juče, čini mi se, otvorio i pitanje ovog programa za podršku razvoju kantonu koji je danas na vladi usvojen u visini od 840.000 maraka.
vlada kantona jednostavno samo tražila isti tretman. Znači, mi smo imali situaciju da je taj novac, ta sredstva, znači da su autonomno dijeljena, podijeljena, raspoređena u okviru ovog ministarstva, tražili smo, znači, da kao i sva druga sredstva koja je vlada, o kojima odlučuje vlada, koja je sastavni dio budžeta, da o tome odlučuje vlada. Isto kao što je vlada donosila odluku rasporediti sredstava za sport, za kulturu, za namjenska sredstva u oblasti zaštite okoliša, poljoprivredni poticaj i sva druga sredstva, kažem, koja su raspoređivana od strane vlade, znači tražili smo da vlada o tome odluči, a ne ministarstvo, ne neko autonomno tamo u nekom ministarstvu, i mi smo danas konačno imali to na vladi, odlučili, dobili smo to i podržali, naravno. Tako da ovdje se ne radi uopšte o ja bih kazao, problemu koalicije, ovdje se radi, možda malo ima i problema u koaliciji, jer ta koalicija koja je dogovorna je da ona funkcioniše na svim nivoima. Vidimo da BPS nakon lokalnih izbora, znači, ne poštuje taj dogovor o zajedničkom nastupu na lokalnom nivou u nekim opštinama, znači on je izašao izvan tog dogovora. S druge strane, kada govorimo o BPS-u, postoji određeni unutrašnji problemi u Bosansko-Patriotskoj stranci, to svi znaju, čak se evo postavlja pitanje izbornog rezultata BPS-a na lokalnim izborima, zašto je, koliko sam informisan, njihov predsjednik general Halilović tražio odgovornost i pojedinih, odnosno najodgovornijih ljudi BPS-a u našem kantonu. Tako da, kažem, to je pokušaj da se kroz, evo, problem koalicije jednostavno sakriju pravi razlog zbog čega imamo krizu unutar BPS-a. Premijeru, hvala vam za razgovor i gostovanje. Hvala vama na pozivu i evo koristim priliku na kraju, obzirom da je ovo vjerovatno moje posljednje gostovanje zvančno na televiziji Tuzlanskog kantona u 2016. godini, da uputim svim građanima Tuzlanskog kantona najiskrenije, najsrdačnije čestitke u povodu nastupajućih novogodišnjih praznika, svim onima koji slave i nastupajući vjerske praznike. Također koristim priliku da zaželim sretne božićne praznike. I evo, sa željom da iduće godine imamo što više uspjeha, što manje problema, što više zdravlja i da jednostavno budemo, kako to neki vole kazati, bolji dio Bosne i Hercegovine, da mi budemo jedan od boljih kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Da, hvala još jednom. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledalci, s novom zanimljivom temom, zanimljivim gostom, odnosno gostima. Gledajte nas ponovo za 7 dana. Lijep pozdrav.